Merkelova je rekla da je cilj konferencije u Berlinu o Zapadnom Balkanu da se pokaže kako se od situacije jedni protiv drugih došlo do sadašnje jedni sa drugima, te dodala da je uverena da je Evropa odigrala odlučujuću ulogu na tom putu do zajedništva. Ona je pojasnila da je to jedino bilo moguće tako što je svim tim zemljama data evropska perspektiva, saopšteno je iz nemačke vlade. Ministar financija Srbije Dušan Vujović ocenio je da je konferencija o Zapadnom Balkanu u Berlinu veliki korak u poboljšanju dijaloga i saradnje među zemljama regiona. Naveo je da ga iznenadio veliki broj prisutnih potencijalnih investitora na skupu na kojem je učestvovao i njihovo veliko interesovanje za našu zemlju. Videli su ljudi za takozvani roadshow, da idemo naredni korak i da predstavimo konkretnije investicione mogućnosti, kako u pogledu rada SIEPA i pružanja konkretnih stimulacija, tako i u pogledu pružanja mogućnosti da se investitori aktivno uključe u proces privatizacije preduzeća u restrukturiranju. Tako kao što znate, 15. augusta je objavljen poziv za 502 preduzeća. Imali smo vrlo konkretna pitanja kako da se prijave, kako da iskažu svoj interes i kako da kasnije sudjeluju u tenderu. Predsjednik Upravnog odbora Senata privrede Srbije Ivan Gross istakao je danas povodom konferencije da je bitno da se podstakne integrativni faktor u regionu i posebno pohvalio inicijativu srpske vlade u tom pravcu. Mislim da je ovo jedan jako dobar podstrek za sve zemlje Zapadnog Balkana, da se međusobna saradnja, pre svega ja tu mislim na privrednu saradnju, poboljša. Ne samo da se poboljša, nego da u tri segmenta trebamo da razmišljamo kako što bolje i organizovanije se privrede ovih zemalja povežu. Jedna od najbitnijih je privlačenje investitora, pre svega iz Evropske unije, a onda iz drugih delova sveta, a druga je poboljšanje izvoza. Mi svi znamo da zemlje Zapadnog Balkana imaju deficite i to vrlo značajne. I treća je integracija privrede unutar Zapadnog Balkana. Danas je premijer Srbije razgovarao sa predsjedavajućim veće ministara Bosne i Hercegovine, Vjekoslavom Bevandom. Potom će se sastati Aleksandar Vučić i ministar spoljnih poslova Austrije Sebastian Kurz. Vučić se sastaje i sa premijerom Crne Gore Milom Đukanovićem. Po završetku konferencije Zapadni Balkan, premijer Vučić će prisustovati radnoj večeri sa kancelarkom Angelom Merkel i ostalim učesnicima konferencije.